Vlasnici Gaće Bojanić. Ko će Bojanići? Evo Maja, ko će? Kutka jače. Da je kutka na odla roga. Prosim se. Tišo. Ne zatim. Odličan. Garan će na gol. Hajde publiko! Brške, ovaj opoletam. Ušti sumu sami skinu. Ego je. Hajde publiko, aplauz za malo! Podržimo malo da ih bodrimo. Očekuje nas onako jedna neizvjesna borba, ko će biti jači, ne znam, saznaćemo kada odmjere snage i kada bude kraj ove borbe, ali čini mi se da neće tako brzo. Medonja i Bjelan. Saka muška to znači. Jači publiko, upravo gledate jednu odličnu borbu u okviru 250. Drvečke korite. Ne odustaju ni Medonja ni Bjelan. Thank you.
U toku je jedna odlična borba, jedno sjajno odmiravanje snage u okviru 250. grbečke koride između Medonje i Bjelana. Teška kategorija iznad 850 kg publiko. Ajmo aplauz jedan veliki! Publiko, molim vas, jače ovo vredi podržati. Ne odustajte u tome kao što oni ne odustaju od odmeravanja snage. Yeah,